Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarat će sa predsjednikom Privredne komore Srbije Markom Čadežom, koji boravi u Banja Luci. O budućoj saradnji i zajedničkom izlasku na inostrano tržište sa predsjednikom Komore Srbije razgovarao je predsjednik Privredne komore Srpske Borko Đurić. Jedna od glavnih tema bilo je unapređenje infrastrukture u Olimpijskom centru Jahorina. Vjerujemo da će to ići ovaj jednom dinamikom koja će omogućiti sigurno pokretanje sa mrtve tačke ovog projekta u koje su uložena značajna sredstva, a koji nije doveden do kraja i ne daje adekvatne rezultate. Ono što je meni bitno da prenesem i ovde, još jednom interes privatnog sektora da kaže ajde da rešimo tu infrastrukturu, ajde da nekako napravimo zaista dobru sinergiju ta dva centra i da možemo onda i da dovedemo privatne investitore, jer interesovanje postoji.